Pandemija koronavirusa negativno je uticala na brojne životne i društvene oblasti. Poteškoće nisu zaobišle ni tuzlansko komunalno preduzeće koje nije bilo u mogućnosti nabaviti planiranu mehanizaciju. Uprkos tome, komunalac Tuzla ove godine spremnije će dočekati zimu zahvaljujući donaciji nove mašine za održavanje saobraćajnica u zimskom periodu. Mi zbog određenih, da kažem, problema, ovih, da kažemo, zdravstveni i takozvani korone, nismo mogli u onom kontinuitetu nabavljati opremu koju smo nabavljali i nabavljamo svake godine. Međutim, nismo tu, da kažemo, u potpunosti prestali sa nabavkom i zanavljanjem opreme. Obzirom da smo mi članice štaba civilne zaštite, od gradskog štaba smo dobili još jednu stvari mašinu za održavanje saobraćajnica u zimskom periodu. To je manje vozilo, vrijednost negdje oko 130.000 maraka, tako da smo povećali broj voznih jedinica gdje ukupno imamo nekih 11 vozila. Direktor preduzeća Admir Bećirović kazao je da osim sredstava koje ulaže preduzeća apliciraju i na projekte. Mi smo aplicirali na sredstva kantonalnog ministarstva za okoliš, dobili smo određena sredstva gdje smo sufinansirali nabavku jedne građevinske mašine, takozvanog otvarača, i na neki način zaokružili taj građevinski dio mašina koje mi imamo. Naravno, te mašine koristimo za uklanjanje određenih, da kažem, deponija, otpadu koliko se pojave, zatim pored putnog pojasa, tako da u svakom slučaju će nam dobro doći i bit će maksimalno iskorišten. Svo ljudstvo i mehanizacija komunalnog preduzeća kontinuirano radi i na redovnim aktivnostima kao što je održavanje zelenih površina, obrezivanje stabala, čišćenje i pranje saobraćajnica.